Poljski i NATO avioni podignuti su u vazduh nakon što su se pojavile informacije o ruskim dronovima iznad teritorije zemlje, prenose agencije. Poljske vlasti zatvorile su hitno međunarodni aerodrom Frederik Chopin u Varšavi, najavljaju mediji. Operativna komanda poljske vojske saopštile da su sistemi protivvazdušne odbrane i radarske mreže podignuti na najviši nivo pripravnosti. Poljske oružane snage su potvrdile da su oborile dronove koji su narušili njihov vazdušni prostor. Američka savezna agencija za avijaciju objavila je upozorenje za pilote u kojem se navodi da aerodrom u Varšavi nije dostupan. Ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo ranije je na Telegramu objavilo da se dronovi kreću prema zapadu i da predstavljaju pretnju gradu Zamošću, ali je ta objava ubrzo uklonjena, prenosi Reuters. Poljska vojska sinoć potvrdila da je vojna operacija u toku i pozvala sve građane da ostanu u svojim domovima, prenosi Reuters.